Nekoliko godina unazad, grad Pirot u sradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje realizuje više programa za zapošljavanje. Lokalni akcijoni plan za 2019. već je usvojen. Ove godine u te svrhe biće izdvojeno 19 miliona dinara. Finansirat se četiri programa. Prošle godine smo imali budžet od 19 miliona dinara. Tada smo finansirali četiri mere iste priče. Ove godine imamo također ovaj budžet od 19 miliona dinara s tim što postoji određena izmena, odnosno novina što se tiče ovaj mera. One mere koje su ostale, ove, da tako kažem, nas nazikaju prethodnim godinama i jesu program stručne prakse, program javnih radova i program dodale subvencije za samozapošljavanje. Novina u odnosu na prošlu godinu je da nemamo više program za teže zapošljiva lica, ali zato od ove godine uvodimo Vodimo program obuke za deficitarna zanimanja na tržištu rada. Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirutu pružit će tehničku podršku. Ubrzo nakon toga smo i potpisali sporazum sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, a koji se odnosi na pružanje tehničke podrške s njihove strane po pitanju realizacije dva programa. Prvi program je program stručne praksi, drugi program je program javnih radova. Što se tiče stručne prakse, mi smo za stručnu praksu ove godine izdvojili 7,6 miliona dinara. To praktično znači da ćemo ovaj, zapostiti, odnosno angažovati 30 volontera pripravnika, od toga će biti 23 sa visokom stručnom spremom, 4 sa višom i tri sa srednjom ovaj spremom. Za ovaj program javljaju se isključivo poslodavci. Konkurs će biti raspisan 9. februara. Javni radovi su Pirot organizuo 2010. Budžet za ovu godinu je 6 miliona dinara. Petrović očekuje da su uposli oko 70 lica. Javni radovi traju najviše tri meseca, a konkurs će biti raspisan 23. februara. Za subvencije za samozapošljavanje grad Piroć će izdvojiti 3 miliona dinara. Očekuje se učišće države preko nacionalne službe za zapošljavanje od 2,5 miliona dinara. Planirano je da se podeli 27 subvencija u iznosu do 220 hiljada dinara. Taj program trebalo bi da se realizuje sredinom ove godine. Novina je program obuke za deficitarna zanimanja. Tu se prate potrebe privrede. Ono što smo mi ostanovili jeste da ono za dve, tri, pa možda i četiri, pet godina ovaj, nedostaju šivači, nedostaju krojači, To je ono što nama prvenstveno nedostaje jer naša tekstilna industrija je u ekspanziji. Imamo sve veći broj tekstilnih firmi, međutim kvalitet radne snage je na nezadovaljavajućem nivou. Upravo zbog toga sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot, kompanijom Emi Roljo i tehničkom školom Pri... ovaj Pirot ući ćemo u zajednički poduhvat ovih dana nakon potpisivanja ugovora i krenuće obuka za 30 polaznika. To je prvi krug obuka. Nadamo se da ćemo do kraja organizovati još dve obuke. Za ovaj program bit će izdvojeno 2,4 miliona dinara. Računajući sva četiri programa, Petrović očekuje da u 2019. godini bude uposleno oko 200 naših sugrađana. Sve potrebne informacije svi zainteresovani mogu dobiti u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj, u Nacionalnoj službi za zapošljavanje i u Ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot.